Sretna godišnica, ljubavi! Pa, ovo sam im poklonio prošle godine. E, ali sad te vodim u šoping. Nova doba! Sve na jednom mjestu. Moj webshop vam nudi najbolje uređaje, usluge i servise u bilo koje doba dana. Plaćanje na rate i besplatnu brzu dostavu na adresu. Kliknuli na prvu. Moj webshop. Moja kupovina. Mama, spavaju Bills cijelu noć kupovini. BH Telekom. Moja priča. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Pratite Dnevnik televizije Slon. Ovo su teme dana. Vlada Ujedinjenog Kraljevstva uvela sankcije Miloradu Dodiku i Željki Cvijanović. Konstantno rastu cijene proizvoda u našoj zemlji. Najveći uticaj ima rat u Ukrajini. Prijevoznici zatražili ukidanje akciza na gorivo u iznosu od 30 feninga po litru. Za kupovinu stana u Tuzli i kreditna podrška nije dovoljna. Šta donosi novi set zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica? Iz Bosne i Hercegovine danas otišlo 10 tona humanitarne pomoći za Ukrajinu. Nokautirajte bol već u prvoj rundi. Neofen Forte. Jači od bolova. Belupo. Prije upotrebe pažljivo pročitajte upute o lijeku, a u rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Vlada Ujedinjenog Kraljevstva objavila informaciju o prvim sankcijama uvedenim u okviru režima za sankcije za Bosnu i Hercegovinu. Vlada Ujedinjenog Kraljevstva sankcionisala je Milorada Dodika i Željku Cvijanović zbog njihovog narušavanja legitimiteta i funkcionalnosti Bosne i Hercegovine. Britanske sankcije znači da Dodik i Cvijanović neće moći putovati u Ujedinjeno Kraljevstvo, niti koristiti ili pristupiti bilo kojoj imovini koju eventualno posjeduju u Ujedinjenom Kraljevstvu. Ova dva političara namjerno podrivaju teško stečeni mir u Bosni i Hercegovini. Ohrabreni Putinom, njihovo bezobzirno ponašanje je prijetnja za stabilnost i sigurnost širom Zapadnog Balkana. Ovim oštrim sankcijama pokazujemo da će neprijatelji mira biti pozvani na odgovornost, navela je ministrica vanjskih poslova Ujedinjenog Kraljevstva. Ovo nisu sankcije protiv Republike Srpske niti njenih građana. Ovo su sankcije usmjerene na dvije osobe koje su se neodgovorno ponašali na svojim funkcijama, saopćeno je iz Britanske ambasade u Sarajevu. Nezaposlene osobe sa područja Tuzlanskog kantona koje žele pokrenuti vlastiti biznis imaju priliku dobiti podršku Federalnog zavoda za zapošljavanje. Danas je otvoren javni poziv za mjeru Druga prilika u okviru programa sufinansiranja Startup 2022, a nezaposleni mogu aplicirati i naredna dva dana. Za ove namjene planirana su sredstva od 580.000 konvertibilnih maraka. Ukupno sredstava za ovu mjeru izdvojeno je nešto malo više od 580.000 konvertibilnih maraka. Dođe negdje oko 500 maraka po osobi plus 35 maraka dodatno uvećanje koji Federalni zavod svake godine kroz programe dodatno uvećava ovaj po mjerama i naravno ima uvijek ono 10% uvećanje po ispunjenju nekih drugih uslova, ali to sve stoji u programu. Iz godine u godinu da raste zainteresovanost za pokretanje malih biznisa. U 2021. godini bilo ih je nešto više od 200 pokrenuto. Ovaj sad program koji je ovaj javni poziv za 2022. bio u martu i prijave koje su pristizale za poduzetništvo, za žene, za mlade, za sve i demobilisane borce. Ja sam provjeravala u onim prvim momentima kada su aplicirali, bilo je preko 260 aplikacija. Posljednji val poskupljenja u našoj zemlji odnosi se na cijene pilećeg filea kojeg sada u pojedinim marketima građani mogu kupiti po cijeni od 15 konvertibilnih maraka. Iz Udruženja potrošača Tuzlanskog kantona navode da je najveći uticaj na rast cijena zapravo ukrajinska kriza.
Krajem prethodne godine građane Bosne i Hercegovine, ali i Tuzlanskog kantona, zahvatio je val poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Prvenstveno je to bio porast cijena brašna, hljeba, ulja, kafe, nafte i naftnih derivata, a već danas svjedočimo i poskupljenju mesa i mesnih proizvoda. Novi udar na džepove građana izazvalo je porast cijene piletine i to za oko 30%, pa ukoliko žele kupiti kilogram bijelog mesa u pojedinim marketima, kupci će morati izdvojiti i do 15 konvertibilnih maraka. Iz Udruženja potrošača Tuzlanskog kantona navode kako najveći uticaj na porast cijena ima globalna politička situacija. Svi u lancu proizvodnje gledaju da uzmu što više koristeći vojno-političku situaciju kao izgovor da moraju da povećaju cijene. A zašto je rast cijena? Zašto toliki rast cijena sa hranom koja je proizvedena prošle godine? Znači, ništa od hrane ili prehrambenih tih proizvoda vezano za žitarice nije od ove godine nego od prošle godine. Na porast cijena piletine veliki utjecaj ima i rast cijena stočne hrane, posebno u ovom periodu kada stagnira izvoz kukuruza u Srbiju i Mađarsku. Iz Udruženja peradara Federacije Bosne i Hercegovine navode kako se i ovaj sektor našao pod udarom divljanja cijena i nedostatka žitarica, te da očekuju da se dio sredstava iz budžeta federacije usmjeri i na peradarsku proizvodnju. Nama ako ne bude recimo država pomogla što se tiče i za prolaza, recimo same žitarice na granicama, jer evo nekih 15 dana mi nemamo nijednog grama uvoza žitarica u Bosnu i Hercegovinu, mislim da se moraju malo veće vlasti uključiti da se to odblokiralo, inače znači nema veze da je bilet na ne znam ti koliko je cijena kad ne možete od nečeg proizvesti, to bi bila drastična poskupljenja, ne bi ga bilo nikako faktički, znači možda bi se neki uvozi zamrznuto ili ovoga neki drugi stvari tražila, znači, a jednostavno opet kažem, znači žitarica je najveći problem i mislim da u dogledno vrijeme da bi se to trebalo stabilizovati, da je ovo neki maksimum piletine što se tiče sad, da je ovo recimo sad u ovom periodu i na ovo ljeto, da je, mislim da je to neki maksimum koji će biti za kupce. S druge strane, Bulić navodi kako porast cijena godi i trgovcima, ali i nadležnim organima, što dokazuje i reakcija na prijedlog diferenciranja stope PDV-a koja se odnosi na ukidanje akciza na određeno vrijeme, te da će građani na kraju morati izaći na ulice jer će biti gladni. Svima onim koji prodaju jako godi ovaj rast cijena. Godi to trgovcima, godi proizvođačima, trgovcima, godi državnoj vlasti. Mi smo vidjeli kako su se ponašali vezano za prijedlog diferenciranja stopa PDV-a za ukidanje akciza na određeno vrijeme. Znači rast cijena svima odgovara u lancu od najsitnijeg poljoprivrednog proizvođača pa do vrha države. Pandemija koronavirusa, izolacija, stagnacija proizvodnih i prodajnih sektora te uslužnih djelatnosti razlozi su zbog čega je došlo do porasta cijena kako bi se domaća ekonomija oporavila. Međutim, ratno stanje u Ukrajini i narušavanje svjetske ekonomije otežanog uvoza i izvoza odrazilo se i na porast cijena namirnica na domaćem tržištu. Nakon poskupljenja brašna, ulja, hljeba i goriva, ni poskupljenje piletine građane nije puno iznenadilo. Ko nije držao? On ne zna kako je to, hrana skupa. I svaka mu čast, ovo je jeftino još. Bez komentara ja sam na to, ja ne jedem piletinu. Pa nisam ja kupala, još ja kupujem za 10 maraka, pa koliko bude. Ništa za mene nije poskupilo. Za ovaj standard je ovo sve izuzetno skupo i neprihvatljivo. A zašto, da li može neko da objasni zašto su to cijene od nadležnih tolike? Ja ne znam. Kako ćemo komentarisat, moja draga? Loše, pogotovo penzionerima. Nećemo ni jest ništa, najbolje mlijeka, čašu. Pa nećemo kupovati tako, šta će? Nema. Pa kako nije na penzionere, pogotovo nema. Dok platiš dadžbine, dok platiš račune dadžbine i za lijekove nešto, ko će to kupiti? Nema šanse. Do kada će cijene osnovnih životnih namirnica rasti još uvijek se ne zna, a ono što se zna jeste da građani šutnjom trpe i nadaju se da ne dođe do svjetskog rata. Predstavnici BH drumskih prijevoznika putnika danas su u Sarajevu poručili da će zbog naglog rasta cijena od Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zatražiti ukidanje akciza na gorivo u iznosu od 30 feninga po litru.
Kako navode u Udruženju prijevoznika, treću godinu taj sektor trpi velike gubitke zbog pandemije, a sada i zbog rata u Ukrajini, koji je doveo do enormnog rasta cijena nafte. Drugi zahtjev je ukidanje putarina koju plaćamo za izgradnju autoputeva. Vi prije svega znate da većina naših vozila u svom radnom vijeku nikada ne izađe na autoputeve, tako da smatramo da taj namet je u ovom dijelu moguće osloboditi prevoznike u drumskom prevozu, a time bismo u svakom slučaju došli u povoljniju situaciju za rad i poslovanje naših preduzeća, ali i cijena karata prema našim putnicima. Treća mjera koju smo zatražili je nešto što je isto primjenjivo i u zemljama okruženja, prije svega u Srbiji, a sada je taj procedura slična se vodi i u Hrvatskoj, da dođe do uvođenja diferencirane stope PDV-a za prevoz putnika. Jedan od najčešćih problema sa kojim se susreću mladi ljudi jeste rješavanje stambenog pitanja. Ukoliko nemaju naslijeđenu nekretninu, mladi ljudi čak i u stabilan posao i dobru platu, o kupovini stana ne mogu razmišljati bez kreditne podrške, a često čak i ona nije dovoljna. S obzirom na to da su cijene građevinskog materijala u porastu, rastu i cijene nekretnina. A u nastavku otkrivamo koliko su se cijene stanova promijenile u posljednjih nekoliko mjeseci. Pronaći posao jedan je od problema sa kojima se danas mladi često susreću, ali čak i kada ga pronađu, postoji niz drugih pitanja koje sebi postavljaju. Jedno od njih jeste i stambeno pitanje koje u jednu ruku predstavlja i prekretnicu života za čije rješavanje je neophodna kreditna podrška, pogotovo kad su u porastu i cijene nekretnina. Za Nedima Musića iz Tuzle kupovina stana još uvijek je pod znakom pitanja jer predstavlja veliki izazov. Prilično izazovno, mislim da nekog ozbiljnijeg kredita nije to moguće, naravno to mora podržati jedan ozbiljni posao. Ukoliko je osoba mojih godina zaposlena, mislim da je opet baš izazovna ukoliko ona sama radi, ukoliko nema još nekog pored sebe, da imaju recimo dvije jake plate pa da se podigne neki kredit, da se to ono bezbolno vraća. Prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, prosječna cijena prodatih novih stanova u prethodnoj godini u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosila je 1603 konvertibilne marke po metru kvadratnom. Kada su u pitanju starije zgrade, cijena zavisi od lokacije na kojoj se stan nalazi. U odnosu na prethodnu godinu, prema riječima investitora, cijena stana porasla je i do 800 konvertibilnih maraka po kvadratu. Jedan od vodećih faktora utjecaja na porast cijena nekretnina jeste cijena građevinskog materijala koja je za 5 mjeseci porasla i do 150%. Ja stvarno ne znam dokle više će poskupljivati građevinski materijali. Samo u odnosu, ajde da kažem, zadnjih 5 mjeseci građevinski materijali su od 150% do 70% otišli, poskupili. Tako da ako uzmemo, evo, samo kad je beton u pitanju, jedna od ključnih, da kažem, artikala koja je od materijala koji nam je potreban za izgradnju, je poskupio 40% od februara. Pusić dodaje kako cijene građevinskog materijala rastu iz sata u sat, ali da nije primijetio smanjenu potražnju kupaca. Da mu kažem iskreno, mi smo prošle sedmice od 137 stanova koji su na stupinama. Mi smo zadnji stan prodali prošle sedmice, tako da mi trenutno nemamo novi stanova na raspolaganju dok ne otpočnemo novi projekat. Mi svaki dan imamo pozive, ljudi se upisuju čak gore kod nas u uredu, u kancelariji, na čekanje i gdje žele da budu jedni od prvih koje ćemo pozvati kad projekte izradimo, kad budemo imali gotov idejni projekat. Da su cijene nekretnina znatno poskupile, primijetili su i građani koji navode da su cijene stana po kvadratu u Tuzli skuplji nego u Sarajevu. Pa zavisi, sad je to za jednu dublju analizu gdje čovjek koji hoće da kupi stan, radi, kakva su mu primanja i ostalo. Uglavnom, poskupe su ovdje u Tuzli, pogotovo poskupe ove nekretnine, pogotovo nova gradnja. Koliko sam ja upoznat, mislim da su ovdje cijene nekretnina veće nego u Sarajevu. Jako izazovno. Znači, strahota.
previše i preskuplo. Preskupo je i mali stanovi su na cijena. Da vam kažem, to je veoma kritično, a svaki dan cijene su drugi. Do 9 sati odete jedna cijena, u 12 je druga cijena. Kako bi se na neki način poboljšao položaj mladih ljudi te im olakšao put do rješavanja stambenog pitanja, grad Tuzla već 5 godina subvencionira kamate za rješavanje stambenog pitanja mladih. Javni poziv raspisan je i ove godine, a za ove namjene u budžetu grada planirano je 100.000 konvertibilnih maraka. Na sjednici Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine koja je zakazana za sutra, između ostalog će se naći i prijedlozi izmjena i dopuna Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica koji su usvojeni na zadnjoj sjednici predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Ovim izmjenama i dopunama će se u budućnosti osigurati boračka populacija, a šta donosi novi set zakona donosimo u nastavku. Na zadnjoj sjednici predstavnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je set prijedloga izmjena i dopuna Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica, kojim će se osigurati veća prava boračke populacije. Jedan od osnovnih prijedloga jeste i prijedlog Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica, kojima je predviđeno povećanje osnovice, tačnije mjesečne naknade za 5% za ratne vojne invalide i porodice šehida i poginulih boraca. Osnovica trenutno iznosi 867 konvertibilnih maraka, a ukoliko zakon stupi na snagu, iznosit će 910 konvertibilnih maraka. Pored ovog zakona usvojen je i prijedlog zakona kojim se u boračku kategoriju uvrštavaju i supruge preminulog ratnog vojnog invalida, što do sada nije bio slučaj. Nekad je bilo da supruga ratnog vojnog invalida, kada ratni vojni invalid umri, mora ići na ljekarsku komisiju da ljekarska komisija dokaže da li ona radno sposobna ili nesposobna, da bi imala 50% invalidnine od invalida koji je u datom momentu kada je prešao na bolji svijet imao. Sada to nije slučaj, vrlo bitno je da supruga ima 45 godina i više i automatizmom ona ostvariva 50%. Pored toga usvojen je i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica, kojim je predviđeno da se u prava uvode i nove kategorije boračkih populacija i njihovih porodica. To se prije svega odnosi na pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu koje bi imali demobilisani borci povratnici u Republiku Srpsku ili u Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Mi nismo mogli u ovom dijelu federacije donositi bez ovog zakona nikakva rješenja po pitanju rješavanja statusa te populacije. Njihovim povratkom smo mi u federaciji uspjeli da uradimo kroz ove zakone, uspjeli da uradimo da i tu populaciju prepoznamo i da ona ima evo na neki način svoj dio iz ovog svega što smo mi radili. Jedna od najvažnijih stavki koje su usvojene jeste i ona da će se svako naredno povećanje penzija, bilo da se radi o vanrednom ili redovnom, provoditi po takozvanom švicarskom modelu, odnosno kao i zakon o PIO MIO. Sama jednačina će na kraju godine, zapravo tamo negdje u početkom marta kad se dobiju izvještaj kako od Centralne banke Bosne i Hercegovine, tako od Statističkog zavoda Federacije, znači, moći se izračunati koliki je bio BDP za prošlu godinu i isto tako koliko su porasle cijene 27 ovih najvažnijih artikala koji se mjere. I automatski će se znati koliki će biti porast i penzija i boračkih dodataka. Usvajanjem i provođenjem ovih zakona, kako tvrde iz kantonalnog ministarstva za boračka pitanja, boračka populacija će u budućnosti biti sigurnija. Ono što mene raduje jeste da su ta tri zakona zapravo napravljena tako da više nijedna politika neće se moći miješati u to koliko treba godišnje povećati, na primjer invalidnine, onda izdatke koje se daju porodicama poginulih šehidima ili demobilisanim borcima. Da bi stupile na snagu sve predložene izmjene i dopune koje je usvojio predstavnički dom, mora ih usvojiti i Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, čija sjednica je zakazana za sutra.
Nastavljena je ruska invazija na Ukrajinu. Najnovija ruska ofanziva u regionu Donbasa na istoku Ukrajine već je počela, izjavio je visoki ukrajinski zvaničnik i upozorio da Rusija nastavlja da grupira svoje snage na tom području. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je danas da Rusija koncentrira desetine hiljada vojnika za novu ofanzivu. Zelenski je u obraćanju Južnokorejskom parlamentu rekao da Rusija neće stati dok ne bude primorana, prenosi Reuters. Operacija za oslobađanje teritorije samoproglašene Donjecke narodne republike bit će intenzivirana, izjavio je danas lider te regije Denis Pušilin. Ukrajinski predsjednik rekao je danas kako je u Mariupolju ubijeno više desetaka hiljada ljudi, te je od Južne Koreje zatražio bilo kakvu vojnu pomoć. Aerodrom u gradu Dnjepru u centralnoj Ukrajini uništen je, saopćio je regionalni guverner. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je danas da nije spreman da ustupi dio svoje zemlje Rusiji, a da zauzvrat dobije mir. Predstavnici Evropske unije i ukrajinska vlada počeli su pregovore o upitniku za dobijanje statusa kandidata za članstvo Ukrajine u Evropsku uniju, saopćio je danas ambasador Evropske unije u Kijevu Mati Masikas. 20 tona humanitarne pomoći poslano je danas iz Sarajeva za Ukrajinu, nakon mjesec dana prikupljanja u organizaciji Instituta za razvoj zajednice PROI. Pomoć sadrži hranu i posebno hranu za bebe kao i higijenske proizvode, ali najveći dio čine lijekovi i medicinski materijal, za čim je izražena najveća potreba. Neka hrana poput brašna, konserva i ostalih stvari isto tako prikupljena i sigurna sam da je jako dobro došla ljudima sada u Ukrajini. Prikupili smo pomoć mjesec dana i najviše smo sarađivali sa firmama i biznesima. Također imali smo jako dobar odaziv od domova zdravlja koji su isto tako prikupili pomoć, mreža apoteka, a i neki građani su isto tako uključili i jeste malim količinama, ali ipak doprinijeli ovoj pomoći. Dvije žrtve genocida počinjenog u Srebrenici 1995. godine identifikovane su danas u prostorijama Podrinje identifikacionog projekta u Tuzli. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su nestale na području Srebrenice i Zvornika. Identitet ovih žrtava je utvrđen uz pomoć DNK analize, a danas su taj identitet potvrdili članovi njihovih porodica. Identifikovan je Nesib Ibrahimović, rođen 1958. godine. Nestao je 1995. godine u Potočarima, a posmrtni ostaci su ekshumirani na toj lokaciji u maju 2006. godine. Porodica je potvrdila i identitet Sakiba Jahića, rođenog 1972. godine. Nestao je 1995. godine na području Donje Kamenice u opštini Zvornik. Na području Kamenice su njegovi posmrtni ostaci ekshumirani 2002. godine. Žene Srebrenice i ovog 11. u mjesecu održale su mirni protest u znak sjećanja 11. juli 1995. godine. Ovoga puta poruku da se ne zaboravi i ne ponovi ono što se desilo prije skoro 30 godina u Srebrenici, poslale su iz glavnog grada Bosne i Hercegovine. Bio je ovo i znak podrške žrtvama Sarajeva u vrijeme kada se obilježava 30 godina od opsade ovog grada. Mirni protest žene Srebrenice ovog 11. u mjesecu održale su u Sarajevu kao znak podrške žrtvama Sarajeva, jer je ovo mjesec kada se obilježavaju dani opsade glavnog grada Bosne i Hercegovine. Još jedan od razloga je što se u Sarajevu nalaze nadležne institucije za donošenje zakona i pronalazak nestalih. Danas smo ovdje iz razloga toga što je navršeno 30 godina od opsade Sarajeva. Znamo da su ovdje ubijana djeca, silovane žene, da se čini zločin od istih agresora koji su počinili genocid u Srebrenici. Znamo šta znači kad nam neko ubije sina, siluje kćerku, kad ne znate za svoje, kad postanete žrtve. E zato smo danas izabrali Sarajevo da damo punu podršku žrtvama Sarajeva. Ovo je naš jedan glavni grad ovdje u Bosni i Hercegovini i zaista mnogo znači da mi ovdje dođemo i da ostavimo ovakve poruke. Poruke su naše, da se političari
a pogotovo oni, a zna se da se poduzmu sankcije protiv njih koji minimiziraju zločin, koji negiraju genocid u Srebrenici koji je počinjen, da se poduzme zakon, da se kazni i da se smijeni. Svaki čovjek koji nešto zaboravi, njemu se to ponovi, istakla je ovom prilikom Unira Subašić. Zato svakog 11. u mjesecu mirnim protestom šalju poruku da se ne zaboravi i ne ponovi nikada i nikome genocid koji je počinjen u julu u Srebrenici 95. godine. Istakle su još jednom nezadovoljstvo procentom pronalaska nestalih, obzirom da je prošlo već 30 godina od početka rata u Bosni i Hercegovini. Nismo zadovoljni. Evo već 30 godina, zamislite jednu majku koja čeka kost svoga djeteta 30 godina. Mislim, to je vrlo teško i bolno. Mi ćemo se boriti dok smo žive i tražiti pravdu i nekakav zakon da se usvoji, da imamo ikakva prava, da se pronađu nestali. Ja još svog muža još nisam pronašla. Najtužnije je kad majka umri, a ne pronađe kost. A svaki čovjek koji ne bude imao svoje obilježje, bez obzira kako se zvao i kome je pripadao, on se nije ni rodio, nije ni postojao. Protest je organizovan u koordinaciji Udruženja građana Žene Srebrenice, Udruženja Pokret, Majke Enklave Srebrenice i Žepa, Udruženja Žena Podrinja, Udruženja Srebreničke majke uz saradnju i podršku Muftijstva Sarajevskog i Ureda za društvenu brigu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Naredni mirni protest bit će održan u Bratuncu, u junu bit će održan u Mostaru, a u avgustu u Banja Luci. U protekla tri dana u Tuzlanskom kantonu su testirane 83 osobe, a koronavirus potvrđen je kod 7 osoba. U Tuzli su registrovana 4 nova slučaja koronavirusa, 2 nova slučaja u Banovićima te 1 u Srebreniku. U protekla tri dana prijavljena su 2 smrtna ishoda. U Tuzlanskom kantonu trenutno je koronavirusom aktivno zaraženo 88 osoba. Hospitalizovano je 9 osoba, jedna osoba je na mehaničkoj ventilaciji, dok se ostale pozitivne osobe nalaze u kućnoj izolaciji. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, do 10. aprila na području kantona prvom dozom vakcine protiv koronavirusa vakcinisano je 34,9% stanovništva. Drugom dozom vakcinisano je 33,7% i trećom dozom vakcinisano je 6,5% stanovništva. Na području Tuzlanskog kantona i dalje je najviše vakcinisanih u Doboj istoku. U Domu zdravlja Tuzla prvom dozom vakcinisano je 37,4% građana, drugom 36%, a trećom, odnosno booster dozom, 6,3% stanovništva. Bila je ovo posljednja informacija u Dnevniku. Hvala vam za pažnju, ostanite i dalje uz naš program.